Uvaženi gledalci, dobro vam veče. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. A u nastavku gledamo vijesti dana za 4. dan aprila. Tragičan epilog nestanka dvogodišnje djevojčice iz Bora. Upozoravajući podatak o skoro 70.000 neriješenih predmeta u pravosuđu. Rasvjetljeno ubistvo u mjestu Meterizi na magistralnom putu Podgorica-Cetinje. Sjutra pretežno sunčano i toplije. Misterija koja je zadnjih dana cijelu Srbiju digla na noge i privukla pažnju regiona dobila je svoj epilog. Nažalost, tragičan. Dvogodišnja Danka Ilić iz Bora je ubijena, a njeno tijelo je bačeno na deponiji. Dvije osobe osumnjičene su za izvršenje zločina. One su uhapšene i u policijskoj stanici su priznale krivicu. Detalje možete pogledati u prilogu koji slijedi. Informacija o tragičnoj sudbini prekinula je sjednicu vlade Srbije kojoj je prisustvovao i predsjednik te države Aleksandar Vučić, koji je javnosti saopštio da je Danka Ilić ubijena. Policija je uhapsila dva lica koja su, ako ja ovo dobro razumijem, izvršila ubistvo male Danke i koliko sam iz ove rečenice shvatio, priznali su delo ubojice. S kakvim im ostrumim imamo poslom. Na preskonferenciji organizovanoj povodom slučaja Danke Ilić, ministar unutrašnjih poslova Srbije Bratislav Gašić izjavio je da je ovo veoma tužan dan za Srbiju jer je desetodnevna potraga za Dankom i pored svih napora otkrila zločin koji potresa sve. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon desetodnevne opsežne akcije, detaljne provere svih tragova i informacija uhapsili su s J. 1974. godište i DD 1974. godište, zaposlen u javnom komunalnom preduzeću Vodovod Bor, osumnjičene da su 26. marta automobilom udarili i ubili dvogodišnju Danku, a potom jedno telo bacili na deponiju. Obojica osumnjičenih zločin su priznali i detaljno opisali način na koji su ga počinili SJ i DD, je određeno zadržavanje do 48 časova po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru zbog postojanja osnova sumnje da su kao saizvršioci počinili krivično delo teškog ubistva. Gašić je napravio retrospektivu događaja tog kobnog 26. marta. Majka je oko 13.50 tražeći dete videla beli auto i muško lice koje stoje pored njega, za koje se kasnije tokom istrage ispostavila da je reč o vozilu Fiat Panda, kome su bili osumnjičeni SJ i DD. Prema iskazu jednog od osumnjičenih, oni su bili na radnom zadatku u naselju Bansko polje, gde su trebali da provere šahtu u Ozrenskoj ulici, gde su stigli u 13.20. Kretanje vozila je zabeleženo na kameri u ulici Radomira Putnika i uspostavljeno je da se sporednom ulicom kretalo u 13.35, a kasnije je zabeleženo da se kod kapije kuće zaustavilo u 13.50, što se poklapa sa vremenom nestanka male Danke. Vozilo u kome su bili SJ i DD je ispred kapije bilo 2,5 minuta i prema izjavi osumnjičenih tu su stali zbog potreba za toaleto, da bi potom, kada su krenuli, devojčicu udarili na nekih 30 do 40 metara od mesta zaustavljanja. Automobilom je upravljao osumnjičeni DD, dok je SJ, koji je bio suvozač, izašao iz auta, otvorio vrata i telo devojčice, koja je bila bez svesti, prebacio zadnji deo vozila preko alata. Tokom vožnje dogovorili su se da telo deteta negde bace, a usput ih je u 13.57 časova zaustavio otac devojčice, koji je bio u automobilu, i pitao ih je da li su videli devojčicu, na što su odgovorili negativno. Po izlasku iz Banjskog polja, u 14 časova, zaputili su se starobanjskim putem i prilikom dolaska na deponiju, na kojoj su se zadržali minuti 49 sekundi, SJ uzeo dete i bacio ga na bedem da kome je bila gomila smeća. Detalj koji svjedoči monstruoznost ovog zločina jeste i učešće jednog od ubica u potrazi za nestalom djevojčicom sa ostalim sugrađanima, svjestan da ju je hladnokrvno ubio. Policija nastavlja intenzivan rad na ovom slučaju i pretražuje se teren u cilju pronalaska tela.
Ministar policije izjavio je da se sumnja da je jedan od osumnjičenih za ubistvo djevojčice Danke Ilić prebacio tijelo na drugo mjesto, ali da policija ne može da utvrdi još gdje se nalazi, pošto međusobno prebacuju krivicu jedan na drugog. Policija nastavlja intenzivan rad na ovom slučaju i pretražuje se teren u cilju pronalaska tijela, rekao je Gašić. Poslanica Demokratske narodne partije Maja Vukićević osvrnula se na negodovanje poslanika opozicije povodom njenog glasanja protiv ulaska Kosova u Savjet Evrope, kazavši da se njen stav neće promijeniti zbog bilo kakve fotelje te da smatra bespotrebnim da iko iz vlade komentariše nečije glasanje po sobstvenom uvjerenju. Prvobitni povod za raspravu bio je nezadovoljstvo poslanika DPS-a Ivana Vukovića činjenicom da nije bilo kvoruma na sjednici Odbora za evropske integracije, čiji je on predsjednik, pa se tako zbog nedolaska poslanika iz vlasti nije moglo glasati o kontrolnom saslušanju ministara vanjskih i evropskih poslova Filipa Ivanovića i Majde Gorčević u vezi sa djelovanjem državnih zvaničnika u odnosu na vanjsko-političke interese Crne Gore, između ostalog i glasanje Vukićević protiv ulaska Kosova u Savjet Evrope, što je po mišljenju opozicije znak da postoje očigledne razlike u vanjskoj politici među većinom. Jer ja zaista nemam namjeru da svoje stavove objašnjavam Demokratskoj partiji socijalista, a posebno nemam namjeru da raspravljam o europskim integracijama sa čovjekom koji je zloupotrebljavao svoj položaj i sa pozicije gradonačelnika molio Vesnu Medenicu da pritvara ljude sa kojima je imao spor oko određene imovine. Nemam ništa protiv toga da se organizuje to saslušanje, ali kolege su očito procijenile da to ne treba da se dogodi jer ne treba degradirati ni funkciju poslanika. Za nepoštovanje koalicionog sporazuma, antizapadnu politiku, ali i za namjernu opstrukciju rada Odbora za evropske integracije, opozicija je optužila predsjednika Skupštine Andriju Mandića, pa je poslanik DPS Andrija Nikolić kazao da je opstrukcija bez ikakve dileme dogovor Mandića i premijera Spajića. A ja jedan dobronamjerni savjet da dam poslanicima DPS-a, ne napadajte Spajića, napadajte mene. Jer rušite politiku koju vodite godinu dana približavanja Spajiću, sada kada počnete da ga napadate, onda nanosi vam to štetu. Ovo su sve dobronamjerni savjeti. Izvolite, napadajte mene, nemojte da napadate gospodina Spajića. Ne drži vam se kontinuitet. Poslanik Demokratske narodne partije Milun Zogović kazao je da je došlo do zamjene teza kada se Vukićević optužila da iskazivanjem svog stava ugrožava proces evropskih integracija, koji su po njegovim riječima već godinama unazad usporavali predstavnici prethodne vlasti. Jer mi smo probleme u evropskim integracijama imali zbog toga što smo imali spoj i srastanje državne vlasti, kriminalnih grupa, a sve je to pratila korupcija na visokom nivou i to je bio glavni razlog koji je usporavao naš evropski put i to je glavni razlog zbog čega čekamo na ova privremena mjerila i na takozvani bar. Vlada Crne Gore nastavila je negativan tretman medija jer je danas najavila konferenciju za novinare, a potom ih nakon sat čekanja obavijestila da je otkazana. Ovo, nažalost, nije bio prvi put da novinarske ekipe čekaju na predstavnike vlade ili samog premijera. Konferencija je bila zakazana za 12 sati i 30 minuta da bi nakon sat vremena čekanja novinarske ekipe bile obaviještene da je ista otkazana. Umjesto ministra prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine Janka Odovića, čije je obraćanje bilo najavljeno, informaciju o otkazivanju presa saopštila je predstavnica PR službe. Upravo je završena 24. sjednica vlade Crne Gore. Na današnjoj sjednici otvorena je rasprava o tački povodom zakupa kupališta. Na tu temu trebao je da se obrati ministar prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine. Međutim, kako je rasprava odložena za narednu sjednicu, iskreno se nadamo da će se ministar obratiti tim povodom nakon sljedeće sedmice vlade. Tim povodom moram odložiti današnji prest. Ja se izvinjavam i nadam se da se vidimo istim povodom vrlo brzo. Hvala vam.
Saopštenje i izvinjenje je trebao da saopšti ministar, a ne PR služba. Međutim, ministar Rodović se nije pojavio. Budući da ovo nije prvi put da novinarske ekipe satima čekaju na predstavnike vlade ili premijera, postavlja se pitanje da li ova loša praksa prelazi u naviku. Moramo podsjetiti na slučaj kada su medijski radnici do ranih jutarnjih časova čekali na informaciju o imenovanju vršioca dužnosti direktora uprave policije, dok im nije dozvoljen ulaz u vladu, iako vremenski uslovi nisu išli na ruku. I dok su javnim funkcionerima usta puna priča o transparentnosti rada i poboljšanju uslova izvještavanja za novinare, u praksi nailazimo na potpuno drugačiju sliku. Poslovica kaže strpljen spašen, a koliko će proći dok novinari Crne Gore iscrpe zalihe strpljenja, ostaje da vidimo. Članstvo u NATO u Crnoj Gori je obezbijedilo zaštitu, predvidivnost i stabilnost u okviru kojih možemo da nastavimo da razvijamo demokratiju, poručio je predsjednik države Jakov Milatović. Posvećenost članstva Crna Gora demonstrira u kontinuitetu kroz aktivno učešće u NATO misijama, doprinoseći time kolektivnoj odbrani i spremnosti alijanse da odgovori na sve bezbjednosne izazove današnjice. Advokat Nikola Angelovski u izjavi za Adria televiziju ocjenjuje da vlada treba što prije da se odredi da li će, kada i na koji način osloboditi čuvanja tajne bivšeg direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejana Vukšića vezano za slučaj portala Udar. Angelovski kaže da član 4 Zakona o tajnosti podataka podrazumijeva da se ne može odrediti tajnost na podacima koji ukazuju da se desila određena zloupotreba ili nezakonitost u postupanju. Uprkos tome što se Vukšić juče pojavio na ročištu, on nije mogao biti saslušan budući da ga vlada nije oslobodila čuvanja tajne. Pojavio se na suđenju, ali mi nismo imali akt vlade o tome da li ga oslobađa od čuvanja službene tajne ili ga ne oslobađa. Također, na tom suđenju nismo dobili ni dopis od Višeg suda u Podgorici, a prethodno je sud osnovni tražio od Višeg suda u Podgorici da im dostave sve materijale i krivičnu prijavu i optužne predloge koji su formirani po krivičnoj prijavi gospodina Vukšića, baš u vezi ovog portala. Angelovski se pravno poziva na član 4 Zakona o tajnosti podataka koji glasi: tajnost podatka se ne može odrediti radi prikrivanja izvršenog krivičnog djela, ugrožavanja životne sredine, ograničavanja konkurencije, prekoračenja ili zloupotrebe ovlašćenja, nezakonitog akta i postupanja ili administrativne greške organa. Taj član podrazumijeva jednu jasnu odrednicu, da vi ne možete odrediti tajnost podataka na podacima ako ti podaci ukazuju da se desila određena zloupotreba ili nezakonitost u postupanju. A ovdje očigledno da se desilo i ovdje uporno na nezakonitosti u postupanju ukazuju i bivši premijer Abazović i bivši direktor AMB-a Vukšić, i koji javno i preko vašeg medija poziva vladu da ga oslobodi očuvanja službene tajne kako bi on pred sudom iznio svoja saznanja i sve ono što je prikupio u odnosu na predmetni slučaj. Zakon je jasan, kaže Angelovski, i poziva vladu da se što prije odredi prema ovom pitanju. Poziva i poslanike da pitaju premijera da li će vlada Vukšića osloboditi čuvanja tajnih podataka. Jer je zakon vrlo jasan i tu bi trebalo da imamo jasan i nedvosmislen stav i specijalnog državnog tužilaštva i vrhovnog državnog tužilaštva. Jer je ovdje određena tajnost podataka za podatke gdje je gospodin Vukšić svojom krivičnom prijavom utvrdio da su se dešavale određene nezakonitosti i zloupotrebe ovlašćenja u vezi ovog predmetnog portala. Ja očekujem baš od ove većine koja je i praćena od strane tadašnje vlasti, gdje je utvrđeno kako i gdje u postupcima već se vode ti postupci zbog tih nezakonitosti, da će ti poslanici pitati premijera parlamentarne većine da li, kada i na koji način će osloboditi čuvanja tajne gospodina Vukšića i gospodina Kurtija i da li će skinuti oznake tajnosti sa krivične prijave i sa svih materijala koji su pratili u tu krivičnu prijavu. Kako bi i moji tužioci i cjelokupna crnogorska javnost imala uvid u ono u što je imao uvid Odbor za bezbjednost 10. marta 2021.
2021. godine na zatvorenoj sjednici. Podsjećamo, Vukšić je početkom 2021. godine podnio krivičnu prijavu specijalnom državnom tužilaštvu i nedavno izjavio da smatra da su dostavljeni svi dokazi koji upućuju ko je učestvovao u kreiranju afere portala Udar. Naredno ročište u ovom slučaju zakazano je za 24. maj. Informacija da postoji oko 70.000 neriješenih predmeta u pravosuđu izazvalo je žustre reakcije. Sagovornici Adria televizije smatraju da su reforme u ovoj grani vlasti neophodne kako bi se povratilo povjerenje građana, kao i da se moraju popuniti kadrovske praznine. Nedopustivo veliki broj neriješenih predmeta koji se iz godine u godinu povećavaju izaziva ozbiljne sumnje u vladavinu prava, ističe koordinator programa nevladine organizacije Građanska alijansa Pavle Ćupić. Analiza opšteg stanja u sudstvu u zemlji pokazuje da je povećanje za oko 37% broja neriješenih predmeta samo odnosno na prošlu godinu, što je indikator ozbiljnih problema u našem sudskom sistemu. Posebno je alarmantno što je porast neriješenih predmeta najizraženiji u višim sudovima gotovo 33%, dok je najkritičnije stanje zabilježeno kod apelacionog suda s porastom u čak 64%. Ovakav trend mora biti alarm za naše sudstvo jer direktno negativno utiče na pristup pravdi za građane i duboko podriva njihovo povjerenje u pravosudne institucije. Dodaje da je sveobuhvatna reforma pravosuđa neophodna kako bi se negativni trendovi zaustavili. Odgovornost za trenutno stanje leži na kako na predsjednicima sudova, predsjedniku Vrhovnog suda Crne Gore kojeg još uvijek nemamo u punom mandatu, sudskom savjetu, ali i ministarstvu pravde. Na neophodnost reformi ukazuje i Evropska komisija kroz svoj izvještaj o napretku, koji je jasno ističan dostatak napretka u sektoru pravosuđa kao glavnog izazova u vladavini prava. U procesu reformi treba obratiti pažnju ne samo na izmjenu zakonodavnog okvira, već i na neophodne izmjene kada je riječ o kadrovskim pitanjima u smislu broja sudija i osoblja koja radi u sudovima. Poslanik pokreta Evropa Sad i član Skupštinskog odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu Darko Dragović kaže da je informacija o gotovo 70.000 neriješenih predmeta u pravosuđu realna slika trenutnog stanja. Smatra da najveći problem predstavlja manjak kvalitetnih kadrova. Mora da se poradi na afirmaciji sudijske funkcije i da mladi crnogorski pravnici imaju i želju i volju da ostvare svoju profesionalnu karijeru u pravosuđu. Mislim u tom pravcu da Skupština Crne Gore kao neko ko donosi prije svega zakone je dužna da prepozna probleme u crnogorskom zakonodavstvu u dijelu, u načinu izbora sudija. Navodi da prema postojećem zakonskom rješenju obuka za sudije traje predugo, što obeshrabruje pravnike. Su mladi pravnik koji planira da obavlja sudijsku funkciju, da mora da 18 mjeseci prolazi obuku, je po meni u ovom momentu nepotrebna i predstavlja barijeru za izbor novih sudija, a vidjeli smo po izvještaju da je izbor novih sudija, odnosno popunjavanje nedostajućih sudskih mjesta u crnogorskim sudovima, urgentno pitanje. Očekuje se da će novi članovi sudskog savjeta unijeti svježu energiju u proces reformi i intenziviranje aktivnosti, kao i da će kontinuirano isticani problemi u sudstvu dovesti do neophodnih promjena kako bi se povratilo odavno poljuljano povjerenje građana u ovu granu vlasti. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Crnogorska policija uhapsila je Harisa Kočana, koji se sumnjiči za ubistvo Baranina Radovana Markovića u pucnjavi na Meterizima. Kočan je ranije radio u vojsci i tereti se i za pokušaj ubistva Igora Mašanovića i Nikole Drecuna, saopštio je VD pomoćnika direktora za sektor za borbu protiv kriminala Lazar Šćepanović. Marković je stradao dok je sa Kočanom i državljaninom Bosne i Hercegovine VB, koji je također uhapšen, pokušavao da izvrši teško krivično djelo na štetu jednog ili više članova njima suprotstavljene kriminalne organizacije Kavački klan. Advokat iz Budve Dimitrije Dapčević, koji je uhapšen zbog sumnje da je povezan sa pranjem 6 miliona eura, sproveden je u specijalno državno tužilaštvo na saslušanje, nakon čega mu je određeno zadržavanje do 72 sata. On je uhapšen zbog sumnje da je počinio krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i više krivičnih djela pranje novca. Dapčevića tereti da je oprao najmanje 2,6 miliona eura za odbjeglog šefa Kavačkog klana Radoja Zvicera. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović kazao je da su studenti uvijek bili borci za progresivne ideje.
Studenti su oduvijek bili simbol pokretačkih ideja i borci za progresivne vrijednosti, a njihovo znanje i kritička misao osnova na kojoj moramo graditi prosperitetno društvo jednakih šansi, istakao je Milatović povodom Dana studenata koji se obilježava danas. Dan studenata čestitao je i predsjednik Skupštine Andrija Mandić, navodeći da su studenti uvijek bili pokretačka snaga i nosioci promjena. Njihova energija, znanje i vizija bolje budućnosti ključni su za razvoj stabilnog i prosperitetnog društva, naveo je Mandić. Državljanin Srbije Vladimir Erić negirao je da je učestvovao u obijanju depoa Višeg suda, kazao je njegov branilac, advokat Stefan Jovanović. Erić je saslušan u Osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici zbog sumnje da je sa grupom državljana Srbije i nekoliko crnogorskih državljana tokom avgusta prošle godine prokopao tunel do Višeg suda, a potom obio sudsku arhivu. Erić je, prema riječima njegovog advokata, saopštio da nije ni bio u Crnoj Gori u vrijeme izvršenja krivičnog djela. Ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović saopštio je da je iznos od 509.000 eura vraćen na račun aerodroma Crne Gore. Problem sa spornom uplatom aerodroma Crne Gore u iznosu od 551.000 eura se rješava. Iznos od 509.000 eura vraćen je na račun aerodroma Crne Gore. Od samog starta smo tvrdili da je novac siguran i sada se to i potvrdilo. Čekamo informacije od INO banke šta je sa razlikom od 42.000, kazao je on. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da ne očekuje bilo šta dobro od nastavka dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. Jer na dijelu imamo stavljanje mašnice na kriminalna akta Aljbina Kurtija, a sve u režiji Zapada. Vučić je ocijenio da će pozicija srpskog naroda na Kosovu i Metohiji biti sve teža, jer će kosovski premijer Aljbin Kurti nastaviti agresiju. Sve to u Briselu pretvorilo se u stvari upakivanje i stavljanje mašnice na kriminalne akte Aljbina Kurtija, u kojima na kraju krajeva sve to što on uradi potrebno da se legalizuje, potrebno da se dobije srpska saglasnost za njegova nedjela. Mi u tome, kao što smo rekli, promjenom svog odnosa ni na koji način nećemo da učestvujemo. Vučić je kazao da na dijelu imamo dvostruke aršine Zapada kada je u pitanju status Kosova i Metohije. Ti problemi će se nastaviti i njih možete da računate kao stalne, kao probleme sa kojima ćemo se suočavati u narednim mesecima, jer će Kurti svoju agresiju protiv srpskog naroda, posebno na severu Kosova i Metohije, nastaviti. Evropa i Amerika će nastaviti svoje glasno ćutanje, a svi ostali nemaju nikakvog ni uticaja na prištinske vlasti, niti u ovom trenutku su u situaciji da nam mnogo pomognu. Vučić je najavio susret sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom, sa kojim će razgovarati o saradnji dvije vojne industrije. Razgovarat ćemo o kupovini Rafala, razgovarat ćemo o kupovini drugih instrumenata. Zahvaljujući francuskim radarima mi smo mogli da vidimo ovaj špijunski dron i tek tada da podignemo naše lovce. I to bi, pošto smo mi opredeljeni da kupimo nove aparate, to bi nama, Žarkoviću, donelo, da ne govorim o velikoj prednosti, ali značajno bi doprilo daljem uvećanju naših operativnih borbenih sposobnosti. Predsjednik Srbije zaključio da će srpska vojna industrija višestruko povećati svoje kapacitete, tako da će ove godine proizvesti istu količinu granata i raketa kao Francuska. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovije informacije uvijek možete pogledati i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno večer vam želim od ekipe koja je realizovala program. Do gledanja. Uvaženi gledaoci, u petak nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, ali sa povremenom umjerenom, uglavnom visokom oblačnošću. Vjetar će biti slab do umjerenog intenziteta, mijenjajući smjer tokom dana. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati između 2 i 10 stepeni, dok će najviše dnevne temperature dostići 23 stepena.
U Podgorici takođe očekujemo pretežno sunčano vrijeme, ali sa povremenom, umjerenom, visokom oblačnošću. Vjetar će biti slab, mijenjajući smjer. Jutarnja temperatura vazduha će biti oko 10 stepeni, dok će najviša dnevna temperatura biti između 15 i 23 stepena. Ova stabilna atmosferska situacija omogućava ugodno vrijeme za aktivnosti na otvorenom. Također, temperaturne razlike između jutra i dana pružaju priliku da se prilagodimo svježim jutarnjim temperaturama i toplijim poslijepodnevnim satima. Uživajte u danu i iskoristite ga na najbolji mogući način.